U današnjem izdanju scene govorimo o Umjetničkoj galeriji Bosne i Hercegovine, o Tuzla Film Festivalu, o Gete Festu, a za kraj govorimo i o kultnoj seriji Mućke, koju će publika sljedeće godine moći vidjeti u formi mjuzikla. Ja sam Adrijana Gavrić, počinje scena. Umjetnička galerija Bosne i Hercegovine juče je proslavila 72 godine postojanja. Iako se nalazi u nekadašnjoj robnoj kući od 1953. godine, u toj zgradi čuva preko 6000 djela moderne i savremene umjetnosti. 11. oktobra 1946. godine odlukom Vlade Republike Bosne i Hercegovine osnovana je Umjetnička galerija Bosne i Hercegovine. Jezgro zbirke tada je činilo oko 600 eksponata preuzetih iz tadašnje galerije Zemaljskog muzeja. Za javnost galerija je otvorena 1959. godine sa svojom stalnom postavkom. Pomalo u šali ja imam običaj reći da je Umjetnička galerija starija od obje države pojedinačno u kojima je djelovala. To je sudbina naše istorije, naših prostora, ali želim to istaći zbog činjenice da su institucije generalno, naročito umjetničke, važne za jedno društvo. Galerija se bavi izložbenom aktivnošću, čuvanjem tih dijela, njihovom restauracijom. No, nažalost, Umjetnička galerija Bosne i Hercegovine dijeli sudbinu 7 institucija kulture kojima nije riješen pravni status. Pravni status nije riješen i moja je procjena da neće biti zadugo riješen. To je naprosto političko pitanje. Politički akteri se prema njemu odnose sporadično, ponekad pokušaju nešto uraditi, pa kad ne urade, opet nas zaborave. Finansiraju se tako što apliciraju na projekte. Ono što je važno jeste otkupljivanje novih dijela koju Umjetnička galerija ne može priuštiti. Za ovih 72 godine uspjeli smo prikupiti preko 6000 umjetničkih dijela. Najveći fokus interesa nam je na modernoj i savremenoj umjetnosti Bosne i Hercegovine, međutim naše kolekcije imaju i regionalnu i međunarodnu umjetnost i umjetnost ikona i umjetnost samih početaka moderne umjetnosti Bosne i Hercegovine. Kolekciju galerije, ali i brojne izložbe posjećuju građani Bosne i Hercegovine, ali i turisti. Umjetničku galeriju posjetim nekoliko puta mjesečno kad promijene neku novu izložbu i tako dalje. Veoma često, inače sam student likovne akademije pa pratim ih preko društvenih mreža i svaki put kad vidim nešto zanimljivo dođem, obiđem. Galerija koristi prostor bivše robne kuće koji nije uslovan, a to najbolje govori i činjenica da osobe sa invaliditetom nemaju pristup ovoj galeriji. Objekat u kojem se danas nalazi galerija izgrađen je oko 1912. godine kao robna kuća. Zgrada je nakon rata promijenila namjenu, a od 1953. godine u njoj se nalazi Umjetnička galerija Bosne i Hercegovine. Adrijana Gavrić, N1, Sarajevo. Večeras u Bosanskom kulturnom centru u Tuzli počinje 7. Tuzla Film Festival. Tokom 8 dana festivala biće prikazano 120 filmova u različitim kategorijama. Osim filmova biće održane i radionice, te će biti upriličene i premijere nekih filmova. Film Miloša Avramovića Južni vetar otvara ovogodišnji Tuzla Film Festival. Festival savremenog njemačkog filma Gete Fest, koji 7. put zaredom organizuje Gete institut u saradnji sa Kulturnim centrom Beograda, počeo je sinoć i traje do 16. oktobra u dvorani Kulturnog centra Beograda pod sloganom Normalan život, a potom se program i ovoga puta seli u Novosadski i Niški kulturni centar. Ovogodišnje izdanje festivala donosi izbor od 10 nagrađivanih i zapaženih filmskih ostvarenja, od kojih su neka sa poslednjeg Berlinala, a neka su nominovana za nemačku filmsku nagradu. Festival nam i ovog puta nudi uvid u aktuelnu nemačku filmsku produkciju. Pri tome odrednicu nemački treba shvatiti uslovno. Mnogi filmovi koji su početkom godine na festivalu Berlinale uvršteni među ostvarenja nemačke kinematografije zapravo su snimljeni u koprodukciji s drugim evropskim i vanevropskim zemljama. Ovogodišnje izdanje festivala kreće se u zonama eksperimenta, diskursa o umetnosti i filozofiji i banalnosti života ograničenog normama. Festival otvara debitantski film Touch Me Not rediteljke Adine Pintilije. Film predstavlja svojevrsno istraživanje na granici fikcije i stvarnosti i nosilac je Zlatnog medveda 68. Berlinala. Kao radikalno ostvarenje, ovaj film izazvao je kontroverze u Nemačkoj baš kao i njegova pobeda na Berlinalu. Uopšteno govoreći, filmovi koji su se našli na programu Gete Festa imaju potencijal da polarizuju publiku i javno mnjenje.
Gledat ćemo i film Tomasa Štubera Među rafovima, za koji je Franc Rogovski dobio veliku nemačku nagradu kao najbolji glavni glumac, ali i jedinstvenu filmsku instalaciju Manifest Julijana Rosefelda, eksperimentalni film u kome glumica Kate Blanchett u 12 epizoda igra 12 različitih uloga, dok svaki od karaktera izražava jedan kulturno-istorijski ili politički manifest. Neda Kurjački, N1. Kao i svake godine u mjesecu oktobru, tako je i sinoć u prodavnici Lindex u Sarajevu održan još jedan Pink Fashion event, a sve to u cilju borbe protiv raka dojke. Mjesec oktobar Lindex obilježava udruživanjem snaga sa svojim kupcima kako bi podržali borbu protiv raka dojke. Upravo zbog toga Lindex je i ove godine održao event pod nazivom Lindex Pink Fashion Event. Ovogodišnji Pink Event je još jedan uspješan event u nizu. Uspjeh mjerim kroz činjenicu da imamo mnoga lica koja su dala svoj doprinos u ovoj našoj zajedničkoj borbi, kao i to da imamo jednu zaista sjajnu kolekciju koju će kupci imati priliku vidjeti već od petka u svim našim prodavnicama. Šalovi, kape, rukavice, narukvice i specijalno dizajnirane torbe su tu samo kao podsjetnik da trebamo više dati pažnje svom zdravlju. Kolekcija sadrži torbe i narukvice sa snažnom porukom Together, koja je simbol Pink kolekcije. 10% od ukupne prodaje iz Pink kolekcije biće donirano Klinici za onkologiju i hemoterapiju Univerzitetskog kliničkog centra u Tuzli. Dame nisu krile oduševljenje ovim eventom, kojem je glavni cilj širenje svijesti o zloćudnoj bolesti. Ova je manifestacija jako bitna za svaku ženu, pogotovo na području Bosne i Hercegovine, da ne bude zaboravljena, zapostavljena i naravno da se uvijek osjeća kao pravu damu. Po meni vrlo je bitno da bi bar na neki način to obilježili, da bi bar na neki način pridali neku pažnju tome i da bi jednostavno nekako se pomoglo tim ženama koje su jednostavno eto, takva je sudbina zakačila. Smatram da Lindex obavlja svoj dužnost izuzetno na visokom nivou i smatram da svaka djevojka treba da vodi brigu o sebi i da je ovo idealna prilika da se više ukaže, da se veća pozornost krene na probleme koje mi djevojke možemo i vrlo vjerovatno imamo i da treba da se redovno pregledavamo. A svojom pričom i pozitivnom energijom Enida Glušac je poslala poruku svim ženama te dodala da rak dojke nije nepobjediv. Za sve žene imam poruku da ne čekaju ni trenutka, da obavljaju redovne preglede i redovne samo preglede, a za sve žene koje su oboljele da ne nose nikakvu stigmu, da se ne stide, da znaju da bolest nije nikakav tabu. Borba protiv raka dojke je važno pitanje u Lindexu, a Pink kolekcija se posjetioce očekuje u svim prodavnicama Lindexa u Bosni i Hercegovini. Adriana Gavrić, N1, Sarajevo. United Media predstavila je programsku šemu Top kanala i najavila ekskluzivni i visokokvalitetni sadržaj koji će se na Top kanalu emitovati tokom jeseni i zime. Pored novih sezona dječjih emisija, kvizova i kulinarskih emisija, ove jeseni gledamo i neke nove naslove, strane i domaće serijske produkcije. Najbrži recept na svetu za snack koji ja obožavam jeste šolja krem sira, šolja feta sira, dve kašike pesta. Sve to pomešate u blenderu, stavite na krekere i pospete parmezanom. Takve, ali i komplikovanije recepte gledaoci Top kanala moći će da gledaju u drugoj sezoni emisije Mr. Kitchen svakog radnog dana od 17.40. Sem njega, na ekrane se vraća i kefalica, ali i kviz Totalni obrt koji ulazi u drugu sezonu emitovanja. Domaćica kviza Milena Vasić kaže da su takmičari zanimljivi, ali i da su komentari nakon kviza slični. Pokazalo se kao vrlo brz, bitak, zanimljiv. Vidim, sviđa se igračima. Ja često pitam, što se prijavljujete? Naravno da ima prvo mesto pobeda i novac uvek. Neko kaže, došli smo vas da upoznamo. Ali uglavnom ono što je glavna stvar jeste im je jako dinamično i preko televizije im to, ono kad kažem, kad gledaju kući, kad pogađaju, kad sve znaju, delo je da će i ovde moći da postignu neki rezultat. Od 1. novembra sa emitovanjem kreću i domaće serije. Pre svega gledamo Žigosane u reketu, čija je premijera zakazana za 1. novembar. Potom i 3. sezonu serije Ubice moga oca, koji sa emitovanjem počinju sredinom novembra. Fanovi serije Senke nad Balkanom će premijeru druge sezone čekati do marta, a oni koji vole komedije mogu da gledaju Konak kod Hilmije svake srede od 20 sati. Veliki smo posao napravili, 24 epizode, skoro 70 dana snimanja.
čestitam i ljudima SBB-a koji su bili senzibilirani na taj scenariju Feđe Isovića, to je momak koji je pisao Lud, zbunjen, normalan, Elmir Jukić, jedan od najtraženijih reditelja u regiji, reditelj Ilmino Konaka, serije Lud, zbunjen, normalan, filma Žaba, dosta radi u teatru i to je jedna pobjednička ekipa. Pored noviteta iz domaće produkcije, na Top kanalu gledaće se i nastavci serija koje se već emituju. Kako se izvući sa ubistvom, Most i Zatvor Wentworth, kao i novi naslovi Životinsko kraljevstvo, Zona sumraka, Pepe o pepelu i Trbosekova ulica. Osim njih stižu i nove sezone serije Suits, Orange is the New Black, Brooklyn Nine-Nine, a gledamo jednu od najnagrađivanijih serija svih vremena, Mad Men. Jelena Stiljković, N1, Beograd. 9. februara naredne godine kultna britanska serija Mućke biće premijerno prikazana, ali ovoga puta u formi mjuzikla. Serija Mućke počela se emitovati 1981. godine. Na londonskom West Endu 9. februara 2019. godine biće premijerno prikazan mjuzikl. Riječ je o posljednjem projektu na kojem je radio kreator Mućki John Sullivan. Nakon Johnove smrti 2011. njegov sin Jim Sullivan udružio je snage s jednim od najpoznatijih britanskih komičara Paulom Whitehouseom i kreirao ovaj mjuzikl. Whitehouse će u mjuziklu tumačiti djeda, Tom Bennett Delboya, a Ryan Hatton Rodneya. Mjuzikl će biti kombinacija poznatih scena iz kultnih skečeva i njihovih materijala. Osim toga, publika će imati priliku uživati u 20 originalnih pjesama koje će prema riječima autora dodirnuti svačije srce, ali iskreno nasmijati publiku. Jim Sullivan je rekao kako ovaj projekat predstavlja nešto što do sada nije viđeno u Londonu. I došli smo do kraja još jedne scene. Hvala što ste i danas bili sa nama. Nove informacije donosimo vam u ponedjeljak. Do tada lijep pozdrav i ostanite uz program N1.